Destruktivne akcije kolektivnog zapada dovele su do potrebe za doradom ruske nuklearne doktrine, izjavio je portparol Kremlja Dmitrij Peskov na marginama Istočnog ekonomskog foruma. Prema njegovim rečima, Rusija prilagođava svoj pristup nuklearnoj doktrini u skladu sa izazovima i pretnjama koje su prouzrokovale zemlje takozvanog kolektivnog zapada. Doradu nuklearne doktrine zahteva trenutna situacija i okolnosti koje su nastale. Verovatno, kao rezultat delovanja kolektivnog zapada, naglasio je Peskov. Kao primere takvih akcija, Peskov je naveo odbijanje Zapada da vodi dijalog sa Rusijom, kršenje njenih bezbednosnih interesa i provociranje nastavka sukoba u Ukrajini. Sve to ne može proći bez posljedica i u Moskvi se sve to uzima u obzir i analizira. To će biti osnova predloga za doradu nuklearne doktrine, koji će biti formulisan, je istakao je Peskov. Peskov je također ukazao na destruktivnu ulogu sad u pitanjima evropske bezbednosti. Upravo sad predvode proces izazivanja napetosti, vrše pritisak na evropske zemlje koristeći, pre svega, obaveze prema NATO kako bi primorali Evropljane da troše više novca i više BDP-a na vojne svrhe. Sad su te koje ostvaruju ekonomsku korist iz cele te situacije, rekao je portparol Kremlja.